U celoj Srbiji danas je na snazi crveni meteo alarm, što znači da je vreme veoma opasno. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na veoma izražen toplotni talas uz deficit padavina, koji se nastavlja i u prvoj polovini ove sedmice, kada će u većini mesta biti maksimalna temperatura između 35 i 40 stepeni uz tropsku noć i u urbanim sredinama. Vrućine ne prijaju nikom, kažu lekari hitne pomoći, koji posljednjih dana imaju pune ruke posla. Što se tiče samih pacijenata, to nisu samo hronični bolesnici, već i ljudi koji su, ajde da kažemo, punog zdravlja. Ove vrućine nikom ne prijaju. Što se tiče same patologije pacijenata, ona je šarenolika. Od malaksalosti, slabosti, vrtoglavice, trnjenje ruku i nogu, to je nešto što se javlja i kod starih i kod mlađe populacije. Pored toga, tu su ujedi insekata. Alergijske reakcije kao takve je mali broj. Uglavnom se radi o lokalnim reakcijama na ubod sa otokom, bolom, crvenilom, ali nam se i takvi pacijenti javljaju. S druge strane, i povećan je broj pacijenta sa povišenom telesnom temperaturom koja ide i do 40 stepeni i par dana ne spada, što je u ovim vrelim danima dodatno otežavajuće okolnosti za samog pacijenta. Danas se bez klime gotovo i ne može, ali je neophodno prilagoditi temperaturu u prostoriji spoljnim uslovima, ističe dr. Stojanović. Prilikom izlaganja suncu preporučuje se maksimalna zaštita od UV zračenja i izbjegavanje težih fizičkih aktivnosti. Neophodno je uzimanje veće količine tečnosti i manjih laganih obroka. Nikako bez preteke potrebe između 10 i 17 sati, naročito starijoj populaciji, ne bi trebalo da izlaze napolje. Ako već moraju, onda sa sobom flašicu vode, dobru rehidrataciju, zaštitu od sunca u vidu šešira, naočara za sunce, čak i neka laganija odeća, dužih rukava, pamučna, da sebe i da biraju što kad koriste put gde ima hladovine. Hitna služba je režim rada prilagodila potrebama stanovništva i svojim kapacitetima. Mi smo naviknuti na takav rad. Jesu malo povećane temperature, ali pokušavamo i izlazimo svim do sada pozivima u susret. Organizujemo se, postoji prvi red hitnosti, drugi, treći, na osnovu toga u stvari šaljemo ekipe. Pad na javnom mestu, kolapsna stanja, gubitak svesti su nešto što je prvi red hitnosti, tu se izlazi, a ovi ostali moraju da se čekaju 10, 15, 20 minuta u zavisnosti od patologije koje imaju. Gradski štab za vanredne situacije u saopštenju ističe da u ovako ekstremnim vremenskim uslovima na koje nismo navikli koordinira i u kontaktu je sa svim službama od zdravstvenih ustanova, javnih preduzeća, vatrogasno-spasilačke jedinice, dobrovoljno-vatrogasnog društva Crvenog krsta i drugih organizacija radi pružanja pomoći stanovništvu.